I pozdrav ljudi, dobrodošli u Serbian PC i danas kao što vidite otvarat ćemo pekove. Idemo na ovaj prvi pek, u stvari ne može ovaj prvi pek, idemo na ovaj drugi pek i idemo što ćemo dobiti. Nema šanse da dobijem nekog dobrog, još češnji, Game Priest Botanic. Idemo dalje. Idemo sad. Ništa, opet Henderson. Otvorit ćemo neki drugi pek. Samo da vidimo. Evo ovaj legend da otvorimo. Da vidimo šta ćemo tu dobiti. Oh my god! Dobili smo Informa Danda, Santi Cazorla, Hulk, Handanović, Çalhanoğlu. Oh my god. Idemo dalje. Daj mi Ronaldo. Dobro, dobili smo ovdje Rakitića. Samo Rakitića jednog dobrog, tu Žervinjo, Pastore, niko više dobri. Idemo na treći pek ili četvrti, nema šta tačno. Oh my god, Lewandowski, Koscielny, Busquets, Alonso. Ovo je da sad najbolji pek što sam otvorio. Daj Bože da bude još ovakvih pekova, idemo dalje. Daj Balotelli, Çalhanoğlu ponovo, Lavezzi. Da, ovo je sad malo loši pek. Onda ćemo sad dobiti opet nešto dobro. Gde? I opet smo dobili Žervinja, tu imamo Benatiju. Jafeleja. Daj mi nešto bolje, ićemo na neki sad drugi pek, možda bude nešto bolje. Daj sad otvaram ove mini pekove, ajde probat ćemo mini pekove. Vidimo sad. Cahill, Ramsey. Ovo su ovdje samo iz engleske lige igrači, samo to se otvara. To. Ajde daj mi Aguera. Tako nekog dobrog igrača, Williama. To. Probat ćemo sad neki drugi pek da otvorimo. Ali ovdje nema mega pek. Imamo sad neke pekove, ali nije to. Ništa ljudi, to ćemo ove ponovno legend pekove. Tu će nam jedino biti nešto dobro. A Pedro. Ako dobijem Messi ili Ronaldo, tako su reze, ja ću da vrištim na sad glas. Samo da dobijem ih. Ponovo, Costa. Nema ništa. Ajde. Evo, tu imamo Pjanića, Moratu, Begovića, Schneiderlina, Adriana. Ovo sad ove malo loši. Dobili smo Davida Luiza, Depaja. Vidite, njegov pace je 90. Aleksandrini isto 91 pace. Ali ljudi, ne da mi se da dobijem Messija i tako nekog igrača. Ajde Ronaldo. Ništa. Gerrard. Lacazette. Da prvo onda otvorimo ovaj prvi pek ovdje.
To je drugi pek. Ajde, probat ćemo njega. Pa šta bude? Kon, opet vidić. A ja kad mi se pojavi Barcelona, ja svi mislim da je Messi ili Neymar. Jer tako neki igrač malo bolji. Kako su loši pekovi? Ovo nije moguće da ovoliko mogu da budu loši pekovi. Daj mi nekog igrača, evo ga Thomas Müller. Tako daj mi neke od 88 ocenu. Ili tako nešto. Malo bolje. Ponovo Thomas Müller. Ajde, Ronaldo. A baje Thiago. Ronaldo. Ili Messi. I ništa, ljudi, i ovdje. I otvorit ćemo još 2 peka i to će biti to. I evo ga, dobili smo Andrea Pirlo i opet Thiago i Alonsa. I zadnji pek ćemo otvoriti neki drugi. U stvari, ne može ovaj stvari. Ajde, otvorit ćemo još 2 peka, ali da prvo ove ženske sad. A prvo to da otvorim. Bolje da dobijem ženske pekove, da otvorim ženske pekove, nego ove bolje ću dobiti ovdje, ne tamo. Jo, Thibaut Courtois. I sad ćemo otvoriti još jedan pek. Da sad otvorimo ovaj. Ne znam, ajde, otvorit ću još ovaj jedan pek. To će biti to. Ništa. I ljudi, to je bilo to u ovom klipu. Ako ćete još da otvaramo ovakvih pekova, vi mi pišete u komentarima, ostavite like, sub i komentar, a da tada se vidimo. Kao što sam rekao, sve ću vam link u deskripciji, pa vi slobodno isto ovako otvarajte i da vidimo se.